Na konferenciji za novinare u Banja Luci istaknuto je da su u okviru rekonstrukcije porodilišta na UKC-u nabavljeni CTG aparati, fetalni monitor i ultrazvučni aparat, dva savremena operacijuna stola, transportna kolica, aspiratori, savremena kolica za lijekove, te novi stolovi, lampe i posteljina. Ministar zdravlja Dragan Bogdanić je izrazio zadovoljstvo zbog činjenice da je ostvarena saradnja sa Udruženjem građana, djeca, roditelji i porodilje sa ciljem upoznavanja budućih majki sa relevantnim informacijama o porođaju. Dva sprata centralnog medicinskog bloka su završena i sad se vrši samo opremanje i ja očekujem da će negdje polovinom januara, odnosno do kraja januara sljedeće godine biti i pacijenti useljeni u nova odjeljenja. I na taj način ćemo da stvaramo uslove da se nastavi sa rekonstrukcijom i kao što jeste cilj svih nas da što god je moguće prije hirurgija se preseli ovdje na ove prostore. Zahvaljujući sredstvima koje je vlada obezbijedila preko Fonda zdravstvenog osiguranja, mi smo za renoviranje porodilišta potrošili negdje oko 900.000 maraka i ta oprema je kupljena, naravno u skladu sa procedurama javnih nabavki, instalirana. Jedan značajan dio posla su radili naši zaposleni, a jedan dio ovlašteni serviseri. Generalni direktor UKC-a Republike Srpske Mirko Stanetić naveo da je ove godine rođeno više od 3000 beba, što govori kolika je njihova obaveza u tom smislu važna, i dodao da će rekonstrukcija u klinici za ginekologiju i akušerstvo biti nastavljena. Načelnik klinike za ginekologiju Vesna Ećim Zlojutro rekla je da je osim opremanja mnogo urađeno i na edukaciji kadrova. Sada naše porodilje, ako to dozvoljava akušerski nalaz, mogu da hodaju po porodilištu, mogu da čuče, mogu da napinju u različitim položajima, mogu spontano da odlaze u toalet. Znači, sve ono što je nekad bilo zabranjeno po nekakvim našim standardima. Također je omogućeno, odnosno uvedene su procedure koje od njih zahtijeva savremena procedure u akušerstvu, da se svakoj pacijentkinji objasni šta će da joj se radi, zbog čega i da se zato traži njena saglasnost. Porodilji je omogućena i veća privatnost tokom pregleda i porođaja, te mogućnost prisustva osobe od povjerenja tokom porođaja, dodala je načelnik klinike za ginekologiju. Izvršni direktor udruženja Djeca, roditelji, porodilje Dubravka Vujnović-Božić rekla je da je ovo udruženje nastalo okupljanjem žena koje nisu imale najbolja iskustva tokom porođaja, ali da su negativne stvari promijenjene u saradnji sa rukovodstvom UKC-a. Nakon dvije godine mi smo danas ovdje. U saradnji sa kliničkim centrom zaista smo uspjeli da dovedemo do promjena koje se možda na prvu ruku čine kao sitne. Dakle, osoba od povjerenja može da prisustvuje porođaju. To može da se čini sitnim, ali to zapravo jedan veliki korak u našem društvu, jedan veliki iskorak. Činjenica da porodilje mogu, imaju priliku jednom mjesečno da dođu u porodilište, da obiđu rađaju, da razgovaraju sa ginekolozima. Prošle godine je u banjalučkom porodilištu bilo 3187 poroda.